أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. I udate žene, osim onih koje zarobite, to su vam Allahovi propisi, a ostale su vam dozvoljene, ako želite da im vjenčane darove date i da se njima oženite, a ne da blud činite. A ženama vašim s kojima ste imali bračne odnose, podajte vjenčane darove njihove kao što je propisano. I nije vam grehota ako se poslije određenog vjenčanog dara s njima nagodite. Allah zaista sve zna i mudar je. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. A onome među vama koji nije dovoljno imućan da se oženi slobodnom vjernicom, eto mu one u vašem vlasništvu, robinje vaše, vjernice. Allah najbolje zna kakvo je vjerovanje vaše, da jedne ste vjere i ženite se njima s dopuštenjem vlasnika njihovih i podajte im vjenčane darove njihove, kako je uobičajeno, kada su čedne i kada javno ne čine blud i kada tajno ne žive s ljubavnicima. A kada one, kao udate, počine blud, neka se kazne polovinom kazne propisane za slobodne žene. To je za onoga od vas koji se boji bluda, a bolje vam je da se uzdržite. Allah prašta i samilostan je. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم
والله عليم حكيم. Allah želi da vam objasni i da vas putevima kojima su išli oni prije vas uputi i da vam oprosti. Allah sve zna i mudar je. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Allah želi da vam oprosti, a oni koji se za strastima svojim povode žele da daleko s pravog puta skrenete. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Allah želi da vam olakša, a čovjek je stvoren kao nejako biće. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. O vjernici, jedni drugima na nedozvoljen način imanja ne prisvajajte, ali dozvoljeno vam je trgovanje uz obostrani pristanak i jedni druge ne ubijajte. Allah je doista prema vama milostiv. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. Onoga ko to nepravično i nasilno uradi, mi ćemo u vatru baciti. To je Allahu lahko. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Ako se budete klonili velikih grijehova, onih koji su vam zabranjeni, mi ćemo preći preko manjih ispada vaših i uvešćemo vas u divno mjesto. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. I ne poželite ono čime je Allah neke od vas odlikovao. Muškarcima pripada nagrada za ono što oni urade, a ženama nagrada za ono što one urade. I Allaha iz izobilja njegova molite. Allah zaista sve dobro zna. وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ وَالَّذِينَ عَقَدَتْ أَيْمَانُكُمْ فَآتُوهُمْ نَصِيبَهُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدًا. Mi smo odredili nasljednike svemu onome što ostave roditelji i rođaci, a onima s kojima ste sklopili ugovore, podajte njihov dio. Allah je zaista svemu svjedok. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Muškarci vode brigu o ženama zato što je Allah dao prednost jednima nad drugima i zato što oni troše imetke svoje. Zbog toga su čestite žene poslušne i za vrijeme muževljeva odsustva vode brigu o onome o čemu trebaju brigu voditi, jer je Allah njih štiti. A one čijih se neposlušnosti pribojavate, vi posavjetujte, a onda se od njih u postelji rastavite, pa ih i udarite. A kad vam postanu poslušne, onda im zulum ne činite. Allah je zaista uzvišen i velik. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا. A ako se bojite razdora između njih dvoje, onda pošaljite jednog pomiritelja iz njegove, a jednog pomiritelja iz njene porodice. Ako oni žele izmirenje, Allah će ih pomiriti, jer Allah sve zna i o svemu je obaviješten. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte, a roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima, i siročadi, i siromasima, i komšijama, bližnjim, i komšijama daljnjim, i drugovima, i putnicima, i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. One koji škrtare i traže od drugih da budu škrti i koji kriju ono što im je Allah iz obilja svoga darovao, a mi smo nevjernicima pripremili sramnu patnju. وَالَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا. I one koji troše imanja svoja da se pred svijetom pokažu, a ni u Allaha, ni u onaj svijet ne vjeruju. A kome je šeitan drug, zao mu je drug. وَمَاذَا عَلَيْهِمْ لَوْ آمَنُوا بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ وَكَانَ اللَّهُ بِهِمْ عَلِيمًا.
A šta bi im bilo da u Allaha i u onaj svijet vjeruju i da od onoga što im Allah daje udjeljuju, kada Allah o njima sve zna. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharrah wa in taku hasanatan yuda'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah neće nikome ni trunku nepravde učiniti. Dobro djelo on će umnogostručiti i još od sebe nagradu veliku dati. فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. A šta će tek biti kada dovedemo svjedoka iz svakoga naroda, a tebe dovedemo kao svjedoka protiv ovih? يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَعَصَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّىٰ بِهِمُ الْأَرْضُ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا. Tog dana jedva bi dočekali oni koji nisu vjerovali i koji su se protiv poslanika dizali, da je nad njima zemlja poravnana. A od Allaha neće moći ni jednu riječ sakriti. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَىٰ حَتَّىٰ تَعْلَمُوا مَا تَقُولُونَ وَلَا جُنُبًا إِلَّا عَابِرِي سَبِيلٍ حَتَّىٰ تَغْتَسِلُوا وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. O vjernici, pijani nikako molitvu ne obavljajte, sve dok ne budete znali šta izgovarate. I kada ste džunubi, osim ako ste putnici, sve dok se ne okupate. A ako ste bolesni ili na putu, ili ako je neko od vas obavio prirodnu potrebu, ili ako ste se sastajali sa ženama, a ne nađete vode, onda dlanovima čistu zemlju dotaknite i lica vaša i ruke vaše potarite. Allah zaista briše grijehe i prašta. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِّنَ الْكِتَابِ يَشْتَرُونَ الضَّلَالَةَ وَيُرِيدُونَ أَن تَضِلُّوا السَّبِيلَ. Zar ne vidiš kako oni kojima je dat dio knjige pravi put zamjenjuju za zabludu i žele da i vi s pravog puta skrenete? وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِأَعْدَائِكُمْ وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا وَكَفَى بِاللَّهِ نَصِيرًا. Allah dobro poznaje neprijatelje vaše i Allah je dovoljan zaštitnik i Allah je dovoljan pomagač. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Ima Jevreja koji izvrću smisao riječima i govore uvijajući jezicima svojim i huleći pravu vjeru. Čujemo, ali se ne pokoravamo. I čuj, ne čulite. I ra i na. A da oni kažu, čujemo i pokoravamo se. I čuj i pogledaj na nas. Bilo bi za njih bolje i ispravnije. Ali Allah je njih zbog nevjerovanja njihova prokleo, jer malo ko od njih vjeruje. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. O vi kojima je knjiga data, u ovo što objavljujemo povjerujte. Ono što potvrđuje kao istinito ono što već imate, prije nego što izbrišemo crte lica i ne damo im oblik kakav je straga, ili prije nego ih prokunemo kao što smo prokleli one koji nisu subotu poštivali. Allahova zapovijest se mora izvršiti. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. Allah neće oprostiti da mu se neko drugi smatra ravnim, a oprostit će manje grijehove od toga kome on hoće. A onaj ko drugog smatra Allahu ravnim, čini izmišljajući laž grijeh veliki. Alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha'u wa la yuzlamuna fatila. Zar ne vidiš one koji sebe smatraju od grijeha čistim? Međutim, Allah oslobađa od grijeha onoga koga on hoće i nikome se neće nikoliko trun jedan nepravda učiniti. Unzur kajfa jaftaruna ala Allahi l-kadhiba wa kafa bihi ithman mubina. Pogledaj kako izmišljaju laž o Allahu, a to je dovoljno da se teško ogriješe. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Zar ne vidiš one kojima je dat jedan dio knjige kako u kumire i šeitana vjeruju, a o neznabošcima govore, oni su na ispravnijem putu od vjernika. Ulaika allazina la'anahumullah, wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Njih je Allah prokleo, a onome koga je Allah prokleo,
nećeš naći nikoga ko bi mu pomogao. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. Kada bi oni bilo kakav udio u vlasti imali, ljudima ne bi ništa dali. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Ili bi ljudima na onome što im je Allah iz obilja svoga darovao zavidjeli, a mi smo Ibrahimovim potomcima knjigu i mudrost dali i carstvo im veliko darovali. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. I bilo ih je koji su u nju vjerovali, a bilo ih je koji su od nje odvraćali. Njima je dovoljan džehennem, oganj užareni. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. One koji ne vjeruju u dokaze naše, mi ćemo sigurno u vatru baciti. Kad im se kože ispeku, zamijenit ćemo im ih drugim kožama, da osjete pravu patnju. Allah je zaista silan i mudar. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وَنُدْخِلُهُمْ ظِلًّا ظَلِيلًا. A one koji vjeruju i čine dobra djela, uvešćemo sigurno u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći. U njima će vječno i zauvijek ostati, a u njima će čiste žene imati i u debelu hladovinu ćemo ih uvesti. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Allah vam zapovijeda da odgovorne službe onima koji su ih dostojni povjeravate i kada ljudima sudite da pravično sudite. Uistinu je divan Allahov savjet, a Allah doista sve čuje i vidi. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر
ذلك خير وأحسن تأويلا. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim. A ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku, ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet. To vam je bolje i za vas rješenje ljepše. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Zar ne vidiš one koji tvrde da vjeruju u ono što se objavljuje tebi i u ono što je objavljeno prije tebe, pa ipak žele da im se pred šejtanom sudi, a naređeno im je da ne vjeruju u njega, a šejtan želi da ih u veliku zabludu navede. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا. Kad im se kaže, prihvatite ono što Allah objavljuje i poslanika, vidiš licemjere kako se od tebe sasvim okreću. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا. A šta će tek biti kad ih, zbog dijela ruku njihovih, pogodi kakva nesreća, pa ti dođu kunući se Allahom? Mi smo samo htjeli da učinimo dobro i da bude sloge. أُولَئِكَ الَّذِينَ يَعْلَمُ اللَّهُ مَا فِي قُلُوبِهِمْ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُل لَّهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Allah dobro zna šta je u srcima njihovim. Zato se ti ne obaziri na riječi njihove i posavjetuj ih i reci im o njima ono što će ih dirnuti. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذ ظَّلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا. A mi smo poslali svakog poslanika zato da bi mu se prema Allahovom naređenju pokoravali, a da oni koji su se sami prema sebi ogriješili dođu tebi i zamole Allaha da im oprosti i da i poslanik zamoli za njih, vidjeli bi da Allah zaista prima pokajanje i da je milostiv. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى
حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. I tako mi gospodara tvoga, oni neće biti vjernici, dok za sudiju u sporovima međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjete i dok se sasvim ne pokore. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. A da smo mi njima naredili, poubijajte se ili iselite se iz zavičaja svog, malo ko od njih bi to učinio. A kada bi oni onako kako im se savjetuje postupali, bilo bi im bolje i bili bi čvršći u vjeri. وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا. I tada bismo im mi sigurno veliku nagradu dali. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. I na pravi put ih usmjerili. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Oni koji su poslušni Allahu i poslaniku bit će u društvo vjerovjesnika i pravednika i šehida i dobrih ljudi kojima je Allah milost svoju darovao. A kako će oni divni drugovi biti. ذَلِكَ الْفَضْلُ مِنَ اللَّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ عَلِيمًا. Ta blagodat će od Allaha biti, a dovoljno je to što Allah sve zna. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا خُذُوا حِذْرَكُمْ فَانفِرُوا ثُبَاتٍ أَوْ انفِرُوا جَمِيعًا. O vjernici, budite oprezni i nastupajte ili u četama ili odjednom svi. وَإِنَّ مِنكُمْ لَمَن لَّيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُن مَّعَهُمْ شَهِيدًا. Među vama ima i takvih koji će sigurno oklijevati i koji će, ako dožive poraz, reći: sam Allah mi je milost svoju ukazao, što s njima nisam bio. وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّ كَأَن لَّمْ تَكُن بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنتُ مَعَهُمْ فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا.
Ako vam Allah da pobjedu, on će sigurno reći, kao da je između vas i njega bilo nekakvo prijateljstvo, da sam kojom srećom s njima bio, veliki plijen bih dobio. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. I neka se zato na Allahovu putu bore oni koji ne žale žrtvovati život na ovome svijetu za onaj svijet. A onoga ko se bori na Allahovu putu pa pogine ili pobijedi, mi ćemo sigurno obilno nagraditi. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. A zašto se vi ne biste borili na Allahovom putu za potlačene, za muškarce i žene i djecu koji uzvikuju: Gospodaru naš, izbavi nas iz ovoga grada, čiji su stanovnici nasilnici, i ti nam odredi zaštitnika, i ti nam podaj onoga ko će nam pomoći. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Vjernici se bore na Allahovom putu, a nevjernici na šeitanovom. Zato se borite protiv šeitanovih štićenika, jer je šeitanovo lukavstvo zaista slabo. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. Zar ne vidiš one kojima je rečeno: dalje od boja, već molitvu obavljajte i milostinju dajte, a kada im bi propisana borba,
Odjednom se neki od njih pobojaše ljudi kao što se Allaha boje ili još više i uzviknuše: Gospodaru naš, zašto si nam borbu propisao, da si nas toga još neko vrijeme poštedio? Reci, uživanje na ovome svijetu je kratko, a onaj svijet je bolji za one koji se grijeha klone, i nikome se od vas nikoliko trun jedan neće učiniti nepravda. Ajnama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mušajjadah وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِندِكَ قُلْ كُلٌّ مِّنْ عِندِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Ma gdje bili, stići će vas smrt, pa kad bi bili u visokim kulama, ako ih stigne kakvo dobro, oni vele: ovo je od Allaha, a snađe li ih kakvo zlo, govore: ovo je zbog tebe. Reci, sve je od Allaha. Pa šta je tim ljudima? Oni kao da ne razumiju ono što im se govori. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ وَأَرْسَلْنَاكَ لِلنَّاسِ رَسُولًا وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. Sreća koja ti se dogodi od Allaha je, a nesreću koja te zadesi sam si zaslužio. Mi smo te kao poslanika svim ljudima poslali, a Allah je dovoljan svjedok. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah وَمَنْ تَوَلَّى فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا. Onaj ko se pokorava poslaniku, pokorava se i Allahu, a onaj ko glavu okreće, pa mi te nismo poslali da im čuvar budeš. وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. Licemjeri govore, pokoravamo se, a kada odu od tebe, onda neki od njih noću snuju nešto što je suprotno onome što ti govoriš. I Allah naredi da se ono što oni snuju pribilježi. Ti ih izbjegavaj i u Allaha se pouzdaj, jer Allah je dovoljan zaštitnik. أفلا يتدبرون القرآن
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. A zašto oni ne razmisle o Kur'anu, da je on od nekog drugog, a ne od Allaha? Sigurno bi u njemu našli mnoge protivriječnosti. وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Kada saznaju za nešto važno, a tiče se sigurnosti ili opasnosti, oni to razglase, a da se oni s tim obrate poslaniku ili predstavnicima svojim, saznali bi od njih ono što žele saznati. A da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove, i vi biste, osim malo vas, sigurno šeitana slijedili. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Zato se bori na Allahovom putu, pa makar sam bio, a podstiči i vjernike. Allah će zaustaviti silu onih koji ne vjeruju. Allah je jači i kazne njegove su strožije. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ مُقِيتًا. Onaj ko se bude za dobro zalagao, bit će i njemu udio u nagradi, a onaj ko se bude za zlo zauzimao, bit će i njemu udio u kazni, a Allah nad svim bdi. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. Kada pozdravom pozdravljeni budete, ljepšim od njega odpozdravite ili ga uzvratite, jer će Allah za sve obračun tražiti. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. Allah će vas, nema drugog Boga osim njega, sigurno sabrati na sudnjem danu, u to nema nimalo sumnje, a čije su riječi od Allahovih riječi istinitije.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Zašto se podvajate kada su u pitanju licemjeri koje je Allah vratio u nevjernike zbog postupaka njihovih? Zar želite da na pravi put uputite one koje je Allah u zabludi ostavio, a onoga koga Allah u zabludi ostavi, ti nikada nećeš na pravi put uputiti. وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ كَمَا كَفَرُوا فَتَكُونُونَ سَوَاءً فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ حَتَّى يُهَاجِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا. Oni bi jedva čekali da i vi budete nevjernici, kao što su i oni nevjernici, pa da budete jednaki. Zato ih ne prihvaćajte kao prijatelje, dok se radi Allaha ne isele. A ako okrenu leđa, onda ih hvatajte i ubijajte gdje god ih nađete. I ni jednog od njih kao prijatelja i pomagača ne prihvaćajte. إِلَّا الَّذِينَ يَصِلُونَ إِلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُم مِّيثَاقٌ أَوْ جَاءُوكُمْ حَصِرَتْ صُدُورُهُمْ أَن يُقَاتِلُوكُمْ أَوْ يُقَاتِلُوا قَوْمَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ فَلَقَاتَلُوكُمْ فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا. Osim onih koji se sklone kod nekog plemena s kojim vi imate ugovor o nenapadanju ili vam dođu, a teško im je da se bore protiv vas ili plemena svog. A da Allah hoće, okrenuo bi ih protiv vas i oni bi se uistinu protiv vas borili. Ako vas takvi ostave na miru i ne napadaju vas, i ako vam ponude mir, onda vam Allah ne daje nikakva prava protiv njih. سَتَجِدُونَ آخَرِينَ يُرِيدُونَ أَن يَأْمَنُوكُمْ وَيَأْمَنُوا قَوْمَهُمْ كُلَّمَا رُدُّوا إِلَى الْفِتْنَةِ أُرْكِسُوا فِيهَا فَإِن لَّمْ يَعْتَزِلُوكُمْ وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَ وَيَكُفُّوا أَيْدِيَهُمْ فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأُولَٰئِكَ
أولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. Vi ćete nailaziti i na one koji žele biti sigurni i od vas i od naroda svog. Kad god se pozovu da budu mnogobošci, vrate se u bezvjerstvo. Ako se oni ne okane vas i ne ponude vam mir, i ako ne prestanu vojevati protiv vas, vi ih hvatajte i ubijajte gdje god ih stignete. Puno pravo vam dajemo protiv njih. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Nezamislivo je da vjernik ubije vjernika. To se može dogoditi samo nehotice. Onaj ko ubije vjernika nehotice mora osloboditi ropstva jednog roba, vjernika, i predati krvarinu porodici njegovoj. Oslobođen je krvarine jedino ako oni oproste. Ako on pripada narodu koji vam je neprijatelj, a sam je vjernik, mora osloboditi ropstva jednog roba, vjernika. A ako pripada narodu s kojim ste u savezu, mora dati krvarinu porodici njegovoj i osloboditi ropstva jednog roba, vjernika. Ne nađe li, mora uzastopce postiti 2 mjeseca, da bi Allah primio pokajanje. Allah sve zna i mudar je. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Onome ko hotimično ubije vjernika, kazna će biti džehennem, u kome će vječno ostati. Allah će na njega gnjev svoj spustiti i prokleće ga i patnju mu veliku pripremiti. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. O vjernici, kada u boj krenete na Allahovu putu, sve dobro ispitajte i onome ko vam nazove selam ne recite ti nisi vjernik, kako biste se domogli ovozemaljskih dobara. Ta u Allaha su mnoge dobiti. I vi ste prije bili kao oni, pa vam je Allah darovao milost svoju. Zato uvijek sve dobro ispitajte. Allahu je zaista poznato ono što radite. La yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina ghayru uli الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. Vjernici koji se ne bore, osim onih koji su za borbu nesposobni, nisu jednaki onima koji se na Allahovu putu bore i mecima svojim i životima svojim. One koji se budu borili, ulažući i metke svoje i živote svoje, Allah će odlikovati čitavim stepenom nad onima koji se ne budu borili. I on svima obećava lijepu nagradu. Allah će borcima, a ne onima koji se ne bore, dati veliku nagradu. درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. Počasti od sebe i oprost i milost. Allah prašta i samilostan je. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. Kad budu uzimali duše onima koji su se prema sebi ogriješili, meleki će upitati: šta je bilo s vama? Bili smo potlačeni na zemlji, odgovorit će: zar Allahova zemlja nije prostrana i zar se niste mogli nekud iseliti,
reći će meleki, i zato će njihovo prebivalište biti džehennem, a užasno je on boravište. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. Samo nemoćnim muškarcima i ženama i djeci koji nisu bili dovoljno snalažljivi i nisu znali puta, فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. Allah će, ima nade, oprostiti, jer Allah briše grijehe i prašta. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Onaj ko se iseli Allaha radi, naći će na zemlji mnogo mjesta, uprkos svojim neprijateljima, i slobodu, a onome ko napusti svoj rodni kraj radi Allaha i poslanika njegova, pa ga stigne smrt, nagrada od Allaha njemu je sigurna, a Allah mnogo prašta i milostiv je. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُبِينًا. Nije vam grijeh da molitvu na putovanju skratite i kada se bojite da će vam nevjernici neko zlo nanijeti. Nevjernici su vam doista otvoreni neprijatelji. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ وَأَسْلِحَتَهُمْ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِن كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. Kada ti budeš među njima i kad odlučiš da zajedno sa njima obaviš molitvu, neka jedni s tobom molitvu obavljaju i neka svoje oružje uzmu, i dok budete obavljali molitvu, neka drugi budu iza vas, a onda neka dođu oni koji još nisu obavili molitvu,
pa neka i oni obave molitvu s tobom, ali neka drže oružje svoje i neka budu oprezni. Nevjernici bi jedva dočekali da oslabi pažnja vaša prema oružju i oruđu vašem, pa da svi odjednom na vas navale. A ako vam bude smetala kiša ili ako bolesni budete, nije vam grijeh da oružje svoje odložite, samo oprezni budite. Allah je nevjernicima pripremio sramnu patnju. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. A kada namaz završite, Allaha spominjite i stojeći, i sjedeći, i ležeći, a u sigurnosti obavljajte namaz u potpunosti, jer vjernicima je propisano da u određeno vrijeme namaz obavljaju. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Nemojte malaksati tražeći neprijatelja. Ako vi trpite bol, trpe i oni bol kao i vi, a vi se još od Allaha nadate onome čemu se oni ne nadaju, a Allah sve zna i mudar je. Inna anzalna ilajka al-kitaba bil-haqqi litahkuma bejna an-nasi bima araka Allah ولا تكن للخائنين خصيما. Mi tebi objavljujemo knjigu, samu istinu, da ljudima sudiš onako kako ti Allah objavljuje i ne budi branilac varalicama. Wastaghfirillah inna Allaha kana ghafuran rahima. I zamoli oprost od Allaha. Allah uistinu prašta i samilostan je. وَلَا تُجَادِلْ عَنِ الَّذِينَ يَخْتَانُونَ أَنفُسَهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ خَوَّانًا أَثِيمًا. I ne brani one koji su u dušama svojim podmukli, jer Allah nikako ne voli onoga ko je podmukao griješnik. Yastakhfuna minan nasi wa la yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl. وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطًا. Oni se kriju od ljudi, ali se ne mogu sakriti od Allaha, a on je s njima i kad noću smišljaju riječi kojima on nije zadovoljan. Allah dobro zna sve ono što oni rade. أنتم هؤلاء جادلتم
يجادل الله عنهم يوم القيامة فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. Eto, vi ih branite na ovome svijetu, a ko će ih pred Allahom na sudnjem danu braniti? Ili ko će im zastupnik biti? وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا. Onaj ko kakvo zlo učini ili se prema sebi ogriješi, pa poslije zamoli Allaha da mu oprosti, naći će da Allah prašta i da je milostiv. وَمَنْ يَكْسِبْ إِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Onaj ko grijeh uradi, na svoju štetu ga je uradio. Allah sve zna i mudar je. وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا ثُمَّ يَرْمِ بِهِ بَرِيئًا فَقَدِ احْتَمَلَ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. A onaj ko kakav prijestup ili grijeh počini, pa time nedužna čovjeka potvori, natovario je na sebe i kletvu i grijeh očiti. وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ أَن يُضِلُّوكَ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَضُرُّونَكَ مِنْ شَيْءٍ وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. Da nije Allahove dobrote i njegove milosti prema tebi, neki pojedinci njihovi su bili naumili da te prevare, ali su samo sebe prevarili, a tebi nisu nimalo naudili. Tebi Allah objavljuje knjigu i mudrost i učite onome što nisi znao. Velika je Allahova blagodat prema tebi. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Nema kakva dobra u mnogim njihovim tajnim razgovorima, osim kada traže da se milostinja udjeljuje ili da se dobra djela čine ili da se uspostavlja sloga među ljudima. A ko to čini iz želje da Allahovu naklonost stekne, mi ćemo mu sigurno veliku nagradu dati.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Onoga ko se suprotstavi poslaniku, a poznat mu je pravi put, i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo da čini šta hoće i bacit ćemo ga u džehennem, a užasno je on boravište. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Allah sigurno neće oprostiti da njemu druge smatraju ravnim, a oprostit će kome hoće ono što je manje od toga, a daleko je zalutao onaj ko smatra da je Allahu neko ravan. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. Oni se mimo Allaha ženskim kumirima klanjaju, a ne klanjaju se drugom do šeitanu prkosniku. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Prokleo ga Allah, a on je rekao, ja ću se sigurno potruditi da preotmem za sebe određen broj tvojih robova. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. I navodit ću ih sigurno na stramputicu i primamljivat ću ih sigurno lažnim nadama i sigurno ću im zapovijediti pa će stoci uši rezati i sigurno ću im narediti pa će stvorenja Allahova mijenjati. A onaj ko za zaštitnika šeitana prihvati, a ne Allaha, doista će propasti. يَعِدُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا. On im obećava i primamljuje ih lažnim nadama, a ono što im šeitan obeća samo je obmana. أُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا مَحِيصًا. Njihovo prebivalište bit će džehennem i oni iz njega neće naći spasa. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا
الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. One koji vjeruju i čine dobra djela uvešćemo u džennetske bašče kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno i zauvijek ostati. Allahovo je istinito obećanje, a čije su riječi od Allahovih istinitije. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. To neće biti ni po vašim željama, ni po željama sljedbenika knjige. Onaj ko radi zlo, bit će kažnjen za to i neće naći, osim Allaha, ni zaštitnika, ni pomagača. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. A onaj ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, ući će u džennet i neće mu se učiniti nikoliko trun jedan nepravda. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Ko je bolje vjere od onoga koji se iskreno preda Allahu, čineći još i dobra djela, i koji slijedi vjeru Ibrahimovu, vjeru pravu, a Ibrahima je Allah uzeo za prijatelja. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, i Allah sve zna. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ اللَّاتِي لَا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط
وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Oni traže od tebe propise o ženama. Reci, Allah će vam objasniti propise o njima. Nešto vam je već kazano u knjizi o ženama sirotama, kojima uskraćujete ono što im je propisano, a ne želite se njima oženiti, i o nejakoj djeci, i o tome da sa siročadi trebate pravedno postupati, a Allah sigurno zna za dobro koje učinite. وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. Ako se neka žena plaši da će joj se muž početi oguniti ili da će je zanemariti, onda se oni neće ogriješiti ako se nagode, a nagodba je najbolji način, da ljudi su stvoreni lakomi. I ako vi budete lijepo postupali i Allaha se bojali, pa Allah dobro zna ono što radite. وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَحِيمًا. Vi ne možete potpuno jednako postupati prema ženama svojim, ma koliko to željeli. Ali ne dopustite sebi takvu naklonost, pa da jednu ostavite u neizvjesnosti. I ako vi budete odnose popravili i nasilja se klonili, pa Allah će zaista oprostiti i samilostan biti. وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا. A ako se njih dvoje ipak rastave, Allah će ih iz obilja svoga neovisnim učiniti. Allah je neizmjerno dobar i mudar. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ وَإِنْ تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Mi smo onima kojima je data knjiga prije vas, a i vama već zapovijedili da se bojite Allaha. A ako ne budete vjerovali,
Pa uistinu, Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah nije ni o kome ovisan i on je hvale dostojan. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji i Allah je kao gospodar dovoljan. إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ وَيَأْتِ بِآخَرِينَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا. Ako on hoće, vas će ukloniti, o ljudi, a druge dovesti. On je kadar to učiniti. مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِندَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. Onaj ko želi nagradu na ovome svijetu, pa u Allaha je nagrada i ovoga i onoga svijeta. Allah sve čuje i sve vidi. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ شُهَدَاءَ لِلَّهِ وَلَوْ عَلَى أَنفُسِكُمْ أَوِ الْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ إِن يَكُنْ غَنِيًّا أَوْ فَقِيرًا فَاللَّهُ أَوْلَىٰ بِهِمَا فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَىٰ أَن تَعْدِلُوا وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. O vjernici, budite uvijek pravedni, svjedočite Allaha radi, pa i na svoju štetu ili na štetu roditelja i rođaka, bio on bogat ili siromašan. Da Allahovo je da se brine o njima, zato ne slijedite strasti, kako ne biste bili nepravedni. A ako budete krivo svjedočili ili svjedočenje izbjegavali, pa Allah zaista zna ono što radite. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمنوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَالْكِتَابِ الَّذِي نَزَّلَ عَلَى رَسُولِهِ وَالْكِتَابِ الَّذِي أَنزَلَ مِن قَبْلُ وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. O vjernici, vjerujte u Allaha i poslanika njegova i u knjigu koju on svome poslaniku objavljuje i u knjigu koju je objavio prije, a onaj
ko ne bude vjerovao u Allaha i u meleke njegove i u knjige njegove i u poslanike njegove i u onaj svijet, daleko je zalutao. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Onima koji su bili vjernici i zatim postali nevjernici, pa opet postali vjernici i ponovo postali nevjernici i pojačali nevjerovanje, Allah doista neće oprostiti i neće ih na pravi put izvesti. Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Bolnu patnju nam vijesti licemjerima. Alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. أَيَبْتَغُونَ عِندَهُمُ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا. Koji prijateljuju sa nevjernicima, a ne s vjernicima, zar kod njih traže snagu, a sva snaga pripada samo Allahu. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. On vam je već u knjizi objavio, kad čujete da Allahove riječi poriču i da im se izruguju, ne sjedite s onima koji to čine dok ne stupe u drugi razgovor, inače bit ćete kao i oni. Allah će sigurno zajedno sastaviti u džehennemu licemjere i nevjernike. Allazina يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. One koji iščekuju šta će biti s vama, pa ako vam Allah daruje pobjedu, oni reknu: zar nismo bili uz vas? A ako sreća posluži nevjernike,
onda govore njima: zar vas nismo mogli pobijediti i zar vas nismo odbranili od vjernika? Na sudnjem danu Allah će vam svima presuditi, a Allah neće dati priliku nevjernicima da unište vjernike. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. Licemjeri misle da će Allaha prevariti i on će ih za varanje njihovo kazniti. Kada ustaju da molitvu obave, lijeno se dižu i samo zato da bi se pokazali pred svijetom, a Allaha gotovo da i ne spomenu. Muzabzavina bejna zalika la ilaha ulai wa la وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا. Neodlučni si kome će se priboljeti, da li ovima ili onima, a onoga koga Allah u zabludi ostavi, ti nećeš naći načina da ga na pravi put uputiš. Ja eyyuhallazina amanu la tattakhidhul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. O vjernici, ne prijateljujte sa nevjernicima umjesto s vjernicima. Zar hoćete pružiti Allahu očigledan dokaz protiv sebe? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Licemjeri će na samom dnu džehennema biti i ti im nećeš zaštitnika naći. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. Ali oni koji se pokaju i poprave i koji čvrsto Allaha prihvate i vjeru svoju Allaha iskreno ispolje, bit će s vjernicima. Allah će sigurno vjernicima veliku nagradu dati. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Zašto bi vas Allah kažnjavao ako budete zahvaljivali i vjerovali?
Allah je blagodaran i sveznajući.